kaže 11. svojstvo, kaže وَالَّذِينَ إِذَا ذُكِّرُوا بِآيَاتِ رَبِّهِمْ لَمْ يَخِرُّوا عَلَيْهَا سُمَّنْ وَعُمْيَانَ I oni koji kada budu opomenuti dokazima gospodara svoga, ni gluhi, ni slijepi ne ostanu. Kad čuje ono što mu je Allah rekao u Kur'anu, ono što je rekao poslanik, ali salam, to ga pogađa. Ne postane slijep i gluh kao da nije čuo. Što je kod nas danas slučaj. Da čovjeku kažeš ajet, on ništa. Dva ajeta, on ništa. Tri hadisa, ništa. Četiri zeka sahaba, ništa. Ne možeš ga pomijeniti. Dok je u prijašnjim generacijama, dio ajeta bio dovoljan. Dio ajeta, dosta. Salam. Dio ajeta je dosta dovoljno bio da čovjeka, da kažem, onaj, promijeni. Jer odlika nevjernika je da kad čuju ajete i hadise da se okrenu i ne obaziru se na to. Dakle, odlika pravog vjernika da ga to pogodi i da on pokušava da svoj život prilagodi onome što je Allah subhanahu wa ta'ala naredio. Allahu, Allahu.